kada bismo im meleke poslali i kad bi im mrtvi progovorili i kad bismo pred njih očigledno sve dokaze sabrali, oni opet ne bi vjerovali, osim ako bi Allah htio, ali većina njih ne zna. Tako smo svakom vjerovjesniku neprijatelje određivali, šeitane u vidu ljudi i džina, koji su jedni drugima kićene besjede govorili da bi ih obmanuli, a da je gospodar tvoj htio, oni to ne bi učinili. Zato ti ostavi njih i ono što izmišljaju. I da bi srca onih koji u onaj svijet ne vjeruju bila sklona tome i zadovoljna time, i da bi počinili grijehe koje su počinili. Zašto da pored Allaha tražim drugog sudiju, kad vam on objavljuje knjigu potanko? A oni kojima smo mi dali knjigu dobro znaju da Kur'an objavljuje gospodar tvoj istinito, zato ti ne sumnjaj nikako. Riječi gospodara tvoga su vrhunac istine i pravde. Njegove riječi niko ne može promijeniti, i on sve čuje i sve zna. Ako bi se ti pokoravao većini onih koji žive na zemlji, oni bi te od Allahova puta odvratili. Oni se samo za pretpostavkama povode i oni samo neistinu govore. Gospodaru tvom su dobro poznati oni koji su skrenuli s njegova puta, i on dobro zna one koji su na pravome putu. Zato jedite ono pri čijem klanju je spomenuto Allahovo ime, ako vjerujete u njegove ajete. A zašto da ne jedete ono pri čijem klanju je spomenuto Allahovo ime, kad vam je on objasnio šta vam je zabranio, osim kad ste u nevolji? Mnogi, prema prohtjevima svojim, nemajući za to nikakva dokaza, zavode druge u zabludu, a gospodar tvoj dobro zna one koji u zlu prelaze svaku mjeru. Ne griješite ni javno ni tajno. Oni koji griješe sigurno će biti kažnjeni za ono što su zgriješili. Ne jedite ono pri čijem klanju nije spomenuto Allahovo ime. To je uistinu grijeh. A šeitani navode štićenike svoje da se s vama raspravljaju, pa ako biste im se pokorili, i vi biste sigurno mnogo božci postali. Zar je onaj koji je bio u zabludi, a kome smo mi dali život i svjetlo pomoću kojeg se među ljudima kreće, kao onaj koji je u tminama iz kojih ne izlazi, a nevjernicima se čini lijepim to što oni rade? Isto tako, mi učinismo da u svakom gradu velikaši postanu griješnici i da u njemu zamke postavljaju, ali oni samo sebi zamke postavljaju, a da i ne primjećuju. A kada njima dokaz dolazi, oni govore: mi nećemo vjerovati sve dok se i nama ne da nešto slično što je Allahovim poslanicima dano. Allah dobro zna kome će povjeriti poslanstvo svoje. One koji griješe sigurno će stići do Allaha poniženje i patnja velika zato što spletkare. Onome koga Allah želi uputiti, on srce njegovo prema islamu raspoloži, a onome koga želi u zabludi ostaviti, on srce njegovo stegne i umornim učini kao kad čini napor da na nebo uzleti. Eto, tako Allah one koji ne vjeruju bez podrške ostavi.
ovo je pravi put gospodara tvoga, a mi objašnjavamo dokaze ljudima koji pouku primaju. Njih čeka kuća blagostanja u gospodara njihova. On će biti zaštitnik njihov zbog onoga što su učinili. A na dan kada on sve sakupi, o skupe šejtanski, vi ste mnoge ljude zaveli. Gospodaru naš, reći će ljudi, štićenici njihovi, mi smo jedni drugima bili od koristi i stigli smo do roka našeg koji si nam odredio ti. Vatra će biti prebivalište vaše, reći će on. U njoj ćete vječno ostati, osim ako Allah drugačije ne odredi. Gospodar tvoj je zaista mudri i sveznajući. Tako isto mi prepuštamo vlast jednim silnicima nad drugim zbog onoga što su zaradili. O skupe džinski i ljudski, zar vam iz redova vas samih poslanici nisu dolazili, koji su vam ajete moje kazivali i upozoravali vas da ćete ovaj vaš dan dočekati? Oni će reći, mi to priznajemo na svoju štetu. Njih je život na zemlji bio obmanuo i oni će sami protiv sebe posvjedočiti da su bili nevjernici. Tako je, jer gospodar tvoj nije uništavao sela i gradove zbog zuluma njihova, bez prethodne opomene njihovim stanovnicima. Svima će pripasti nagrada ili kazna, već prema tome kako su postupali, jer je gospodar tvoj bdio nad onim što su radili. Gospodar tvoj je neovisan i pun milosti. Ako hoće, vas će ukloniti i poslije vas one koje on hoće dovesti, kao što je od potomstva drugih naroda vas stvorio. Ono čime vam se prijeti, doista će doći i vi nećete stići umaći. Reci, o narode moj, činite sve što možete, a činit ću i ja. Saznaćete vi već koga čeka sretan kraj. Nasilnici sigurno neće uspjeti. Oni određuju za Allaha dio ljetine i dio stoke koju je on stvorio, pa govore, ovo je za Allaha, tvrde oni, a ovo za božanstva naša. Međutim, ono što je namijenjeno božanstvima njihovim ne stiže Allahu, dok ono što je određeno za Allaha stiže božanstvima njihovim, kako ružno oni sude. Mnogim mnogobošcima su tako isto šejtani njihovi ubijanje vlastite djece lijepim prikazali, da bi ih upropastili i da bi ih u vjeri njihovoj zbunili, a da je Allah htio, oni to ne bi činili. Zato i njih i njihove izmišljotine ostavi. Oni govore, ova i ova stoka i ti usjevi su zabranjeni. Smiju ih jesti samo oni kojima mi dozvolimo, tvrde oni, a ove i ove kamile je zabranjeno jahati. Ima stoke prilikom čijeg klanja ne spominju Allahovo ime, izmišljajući o njemu laži, a on će ih sigurno, zbog onoga što izmišljaju, kazniti. Oni govore, ono što je u utrobama ove i ove stoke, dozvoljeno je samo muškarcima našim, a zabranjeno ženama našim. A ako se plod izjalovi, onda su u tome sudionici. Allah će ih za neistine njihove, koje oni pričaju, kazniti. On je mudri i sveznajući. Oni
koji iz lahkoumnosti i ne znajući šta rade, djecu svoju ubijaju, i koji ono čime ih je Allah podario zabranjenim smatraju, govoreći neistine o Allahu, sigurno će nastradati. Oni su zalutali i oni ne znaju šta rade. On je taj koji stvara vinograde, podoprte i nepodoprte, i palme, i usjeve različita okusa, i masline, i šipke, slične i različite. Jedite plodove njihove kad plod dadu, i podajte na dan žetve i berbe ono na što drugi pravo imaju, i ne rasipajte, jer on ne voli rasipnike. I stoku koja se tovari i kolje, jedite dio onoga čime vas Allah opskrbljuje, i ne slijedite šejtanove korake, jer vam je on pravi neprijatelj. I to 8 vrsta, par ovaca i par koza. Reci, da li je on zabranio mužjake ili ženke, ili ono što se nalazi u utrobama ženki? Kažite mi i dokažite ako je istina to što govorite. I par kamila i par goveda. Reci, da li je on zabranio mužjake ili ženke, ili ono što se nalazi u utrobama ženki? Da li ste vi bili prisutni kad vam je Allah to propisao? Ima li onda nepravednijeg od onoga koji, ne znajući istinu, izmišlja laži o Allahu da bi ljude u zabludu doveo? Allah sigurno neće ukazati na pravi put ljudima koji su nepravedni. Reci, ja ne vidim u ovome što mi se objavljuje da je ikome zabranjeno jesti ma šta drugo osim strvi ili krvi koja istječe ili svinjskog mesa, to je doista pogano, ili što je kao grijeh zaklano u nečije drugo, a ne u Allahovo ime. A onome ko bude primoran, ali ne iz želje, samo toliko da glad utoli, gospodar tvoj će doista oprostiti i milostiv biti. Jevrejima smo sve životinje koje imaju kopita ili kandže zabranili, a od goveda i brava njihov loj, osim onog sleđa ili scrijeva ili onog pomiješanog s kostima. Time smo ih zbog zuluma njihova kaznili i mi zaista govorimo istinu. A ako ti oni ne budu vjerovali, ti reci, gospodar vaš je neizmjerno milostiv, ali kazna njegova neće mimo ići narod griješni. Mnogobožci će govoriti, da je Allah htio, mi ne bismo druge njemu ravnim smatrali, ani preci naši, niti bismo išta zabranjenim učinili. Tako isto su oni prije njih poricali, sve dok našu kaznu nisu iskusili. Reci, imate li kakav dokaz da nam ga iznesete? Vi se samo za pretpostavkama povodite i vi samo neistinu govorite. Reci, Allah ima potpun dokaz i da on hoće, svima bi na pravi put ukazao. Reci, dovedite te svoje svjedoke, one koji će posvjedočiti da je Allah to zabranio, pa ako oni posvjedoče, tim nemoj povjerovati i ne povodi se za željama onih koji naše dokaze drže lažnim i koji u onaj svijet ne vjeruju i koji druge gospodaru svome ravnim smatraju. Reci, dođite da vam kažem šta vam gospodar vaš propisuje, da njemu nikoga ravnim ne smatrate, da roditeljima dobro činite, da djecu svoju zbog neimaštine ne ubijate. Mi i vas i njih hranimo. Ne približujte se nevaljalštinama, bile javne ili tajne. Ne ubijajte onog koga je Allah zabranio ubiti,
osim kada to pravda zahtijeva. Eto, to vam on preporučuje, da biste razmislili. I da se i metku siročeta ne približavate, osim na najljepši način, sve dok punoljetno ne postane. I da krivo na litru i na kantaru ne mjerite. Mi nikoga preko njegove mogućnosti ne zadužujemo. I kad govorite, da krivo ne govorite, pa makar se ticalo i srodnika, i da obaveze prema Allahu ne kršite, eto, to vam on naređuje, da biste to na umu imali. I doista, ovo je pravi put moj, da se njega držite i druge puteve ne slijedite, pa da vas odvoje od puta njegova. Eto, to vam on naređuje, da biste se grijeha klonili. Mi smo Musavu knjigu dali, da učinimo potpunom blagodat onome koji će prema njoj postupati i kao objašnjenje svemu i uputu i milost, da bi oni povjerovali da će pred gospodara svoga stati. A ova knjiga koju objavljujemo jeste blagoslovljena, zato je slijedite i grijeha se klonite, da bi vam se milost ukazala. I zato da ne kažete, knjiga je objavljena dvijema vjeroispovijestima prije nas, ali mi ne znamo da je čitamo kao oni. I da ne kažete, da je knjiga objavljena nama, bolje bismo se od njih držali pravoga puta. Pa objavljuje vam se eto, od gospodara vašeg jasan dokaz i uputstvo i milost. I ima li onda nepravednijeg od onoga koji Allahove dokaze ne priznaje i od njih se okreće? A mi ćemo teškom mukom kazniti one koji se od dokaza naših odvraćaju zato što to stalno čine. Zar oni čekaju da im meleki dođu ili kazna gospodara tvoga ili neki predznaci od gospodara tvoga? Onoga dana, kada neki predznaci od gospodara tvoga dođu, ni jednom čovjeku neće biti od koristi to što će tada vjerovati, ako prije nije vjerovao, ili ako nije, kao vjernik, kakvo dobro uradio. Reci, samo vi čekajte, i mi ćemo doista čekati. Tebe se ništa ne tiču oni koji su vjeru svoju raskomadali i u stranke se podijelili. Allah će se za njih pobrinuti. On će ih onome što su radili obavijestiti. Ko uradi dobro djelo, bit će desetostruko nagrađen. Ako uradi hrđavo djelo, bit će samo prema zasluzi kažnjen i neće im se učiniti nepravda. Reci, mene je gospodar moj na pravi put uputio, u pravu vjeru, vjeru Ibrahima, pravovjernika. On je vjerovao samo u jednog Boga. Reci, klanjanje moje i obredi moji i život moj i smrt moja doista su posvećeni Allahu, gospodaru svjetova. Koji nema saučesnika, to mi je naređeno, ja sam prvi musliman. Reci, zar da za gospodara tražim nekog drugog, osim Allaha, kad je on gospodar svega? Što god ko uradi, sebi uradi, i svaki griješnik će samo svoje breme nositi. Na kraju, gospodaru svome ćete se vratiti i on će vas o onome u čemu ste se razilazili obavijestiti. On čini da jedni druge na zemlji smjenjujete i on vas po položaju jedne iznad drugih uzdiže da bi vas iskušao u onome što vam daje. Gospodar tvoj zaista
brzo kažnjava, ali on doista prašta i samilostan je. Sura 7. Al-A'raf. Bedemi. Objavljena u Mekki. 206 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Elif, Lam, Mim, Sad. Objavljuje ti se knjiga i neka ti u grudima ne bude nikakve tegobe zbog nje, da njome opominješ i da vjernicima bude pouka. Slijedite ono što vam se od gospodara vašeg objavljuje i ne uzimajte, pored njega, nekog drugog kao zaštitnika. A kako vi malo pouku primate? Koliko smo mi samo gradova razorili i kazna naša im je dolazila noću i danju kad bi prilegli. I kada bi ih kazna naša zadesila, jadikovanje njihovo se svodilo samo na riječi: nasilnici smo zaista bili. I sigurno ćemo pitati one kojima smo poslanike slali, a pitat ćemo doista i poslanike, i izložit ćemo im pouzdano sve što o njima znamo, jer mi nismo odsutni bili. Mjerenje toga dana bit će pravedno. Oni čija dobra djela prevagnu, oni će šta žele postići, a oni čija dobra djela budu lahka, oni će, zato što dokaze naše nisu priznavali, stradati. Mi smo vas na zemlji smjestili i na njoj vam sve što je potrebno za život dali. Kako vi malo zahvaljujete! Mi smo Adema stvorili i onda mu oblik dali, a poslije melekima rekli: poklonite mu se. I oni su se poklonili, osim Iblisa, on se nije htio pokloniti. Zašto se nisi poklonio kad sam ti naredio? Upita on. Ja sam bolji od njega, mene si od vatre stvorio, a njega od ilovače, odgovori on. E onda izlazi iz dženneta, reče on. Ne priliči ti da u njemu prkosiš. Izlazi, ti si zaista od onih prezrenih. Daj mi vremena do dana njihova oživljenja, zamoli on. Daje ti se vremena, reče on. E zašto si odredio pa sam u zabludu pao, reče. Kunem se da ću ih na tvom pravom putu presretati, pa ću im sprijeda i straga, iz desna i slijeva prilaziti, i ti ćeš ustanoviti da većina njih neće zahvalna biti. Izlazi iz njega, pokuđen i ponižen, reče on. Tobom i svima onima koji se budu povodili za tobom, doista ću džehennem napuniti. A ti, o Ademe, i žena tvoja u džennetu stanujte, i odakle god hoćete jedite, samo se ovom drvetu ne približujte, pa da se prema sebi ne ogriješite. I šeitan im poče bajati, da bi im otkrio stidna mjesta njihova, koja su im skrivena bila, i reče: gospodar vaš vam zabranjuje ovo drvo samo zato da ne biste meleki postali ili da ne biste besmrtni bili. I zaklinjaše im se: ja sam vam zaista savjetnik iskreni. I na prevaru ih zavede. A kad oni drvo okusiše, stidna mjesta njihova im se ukazaše i oni po sebi džennetsko lišće stavljati počeše.
zar vam to drvo nisam zabranio, zovnu i gospodar njihov, i rekao vam, šejtan vam je zbilja otvoreni neprijatelj. Gospodaru naš, rekoše oni, sami smo sebi krivi, iako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ nam se, sigurno ćemo biti izgubljeni. Izlazite, reče on, jedni drugima bit ćete neprijatelji, na zemlji ćete boraviti i do smrti ostati, na njoj ćete živjeti, na njoj ćete umirati i iz nje oživljeni biti, reče on. O sinovi Ademovi, dali smo vam odjeću koja će pokrivati stidna mjesta vaša, a i raskošna odijela, ali odjeća čestitosti, to je ono najbolje. To su neki Allahovi dokazi da bi se oni opametili. O sinovi Ademovi, neka vas nikako ne zavede šejtan, kao što je roditelje vaše iz dženneta izveo, skinuvši s njih odjeću njihovu, da bi im stidna mjesta njihova pokazao. On vas vidi, on i vojske njegove, odakle vi njih ne vidite. Mi smo učinili šejtane zaštitnicima onih koji ne vjeruju. A kada urade neko ružno djelo govore, zatekli smo pretke naše da to rade, a i Allah nam je to zapovjedio. Reci, Allah ne zapovijeda da se rade ružna djela. Zašto Allahu govorite ono što ne znate? Reci, gospodar moj naređuje pravednost i obraćajte se samo njemu kad god obavljate molitvu. I molite mu se, iskreno mu ispovijedajući vjeru. Kao što vas je iz ničega stvorio, tako će vas ponovo oživiti. On jednima na pravi put ukazuje, a druge s pravom u zabludi ostavlja, jer oni mjesto Allaha šejtane za zaštitnike uzimaju i misle da dobro rade. O sinovi Ademovi, lijepo se obucite kad hoćete molitvu obaviti i jedite i pijte, samo ne pretjerujte. On ne voli one koji pretjeruju. Reci, ko je zabranio Allahove ukrase, koje je on za robove svoje stvorio, i ukusna jela? Reci, ona su za vjernike na ovome svijetu, a na onome svijetu su samo za njih. Eto, tako mi podrobno izlažemo dokaze ljudima koji znaju. Reci, gospodar moj zabranjuje razvrat, i javni i potajni, i grijehe, i neopravdano nasilje. I da Allahu smatrate ravnim one za koje on nikakav dokaz objavio nije, i da o Allahu govorite ono što ne znate. Svaki narod ima svoj kraj, i kad dođe njegov kraj, neće ga moći ni za tren jedan ni odložiti, ni ubrzati. O sinovi Ademovi, kad vam između vas samih budu dolazili poslanici, koji će vam propise moje objašnjavati, onda se oni koji se budu Allaha bojali i dobra djela činili, neće ničega bojati, niti će bilo za čim tugovati. A oni koji dokaze naše budu poricali i od njih se budu oholo okretali, bit će stanovnici u vatri, u njoj će vječno ostati. Ima li onda nepravednijeg od onoga koji o Allahu govori laži i ne priznaje njegove riječi? Takvi će dobiti sve ono što im je zapisano. Ali kada im izaslanici naši dođu, da im dušu uzmu, upitaće,
a gdje su oni kojima ste se, umjesto Allahu, klanjali? Izgubili su nam se, odgovorit će, i sami protiv sebe posvjedočiti da su nevjernici bili. Ulazite u džehennem s narodima, sa džinima i ljudima, koji su prije vas bili i nestali, reći će on. I kad god neki narod uđe, proklinjat će onaj za kojim se u nevjerovanju poveo, a kad se svi u njemu iskupe, tada će običan puk reći o glavešinama svojim: Gospodaru naš, ovi su nas u zabludu odveli, zato im podaj dvostruku patnju u vatri. Za sve će biti dvostruka, reći će on, ali vi ne znate. A glavešine će reći običnom puku: Pa vi nemate nikakve prednosti pred nama, zato iskusite patnju za ono što ste radili. Onima koji dokaze naše budu poricali i prema njima se budu oholo odnosili, kapije nebeske neće se otvoriti i prije će debelo uže kroz iglene uši proći nego što će oni u džennet ući. Eto, tako ćemo mi griješnike kazniti. U džehennemu će im ležaj i pokrivači od vatre biti. Eto, tako ćemo mi nevjernike kazniti. A oni koji budu vjerovali i dobra djela činili, mi nikog ne zadužujemo preko njegovih mogućnosti. Bit će stanovnici dženneta, u njemu će vječno ostati. Iz njihovih grudi ćemo zlobu odstraniti. Ispred njih će rijeke teći i oni će govoriti: Hvaljen neka je Allah koji nas je na pravi put uputio. Mi ne bismo na pravome putu bili da nas Allah nije uputio. Poslanici gospodara našeg su zaista istinu donosili i njima će se doviknuti: Taj džennet ste u nasljedstvo dobili za ono što ste činili. I stanovnici dženneta će stanovnike vatre dozivati: Mi smo našli da je istinito ono što nam je gospodar naš obećao. Da li ste i vi našli da je istinito ono čime vam je gospodar vaš prijetio? Jesmo, odgovorit će. A onda će jedan glasnik među njima, da ga jedni i drugi čuju viknuti: Neka Allahovo prokletstvo ostane nad onima koji su se prema sebi ogriješili, koji su od Allahova puta odvraćali i nastojali ga iskriviti i koji u onaj svijet nisu vjerovali. Između njih bit će bedem, a na vrhovima ljudi koji će svakoga po obilježju njegovome poznati. I oni će stanovnicima dženneta viknuti: Mir vama, dok još ne uđu u unj, a jedva će čekati. A kada im pogledi skrenu prema stanovnicima džehennema, uzviknuće: Gospodaru naš, ne daj nam da budemo s narodom griješnim. Oni koji će po vrhovima bedema biti, zovnuće neke ljude koje će po obilježju njihovom poznati i reći će: Šta vam koristi ono što ste zgrtali i to što ste se oholo držali? Zar nisu ovo oni za koje ste se zaklinjali da ih Allahova milost neće stići? Allah im je rekao: Uđite u džennet, nikakva straha za vas neće biti i ni za čim vi nećete tugovati. I stanovnici vatre dozivat će stanovnike dženneta: Prolijte na nas vode ili nešto od onoga čime vas je Allah obdario. A oni će reći: Allah je to dvoje nevjernicima zabranio, kojima je vjera njihova bila igra i zabava i koje je život na zemlji bio obmanuo. Sada ćemo mi njih zaboraviti, zato što su zaboravljali da će na ovaj dan
pred nama stajati i zato što su dokaze naše poricali. A mi ovima knjigu objavljujemo, koju smo, kako mi znamo, objasnili, da bude putokaz i milost ljudima koji budu vjerovali. Čekaju li oni da se obistine prijetnje njene? Onoga dana kada se obistine, reći će oni koji su na njih prije zaboravili: istinu su poslanici gospodara našeg donosili, da nam je zagovornika kakva, pa da se za nas zauzme, ili da nam je da budemo vraćeni, pa da postupimo drukčije nego što smo postupali. Ali oni su sami sebe upropastili i neće im biti ni onih koje su izmišljali. Gospodar vaš je Allah, koji je nebesa i zemlju u šest vremenskih razdoblja stvorio, a onda svemirom zagospodario. On tamom noći pokriva dan, koji ga u stopu prati, a sunce i mjesec i zvijezde se pokoravaju njegovoj volji. Samo on stvara i upravlja, uzvišen neka je Allah, gospodar svjetova. Molite se ponizno i u sebi gospodaru svome. Ne voli on one koji se previše glasno mole. I ne pravite nered na zemlji, kad je na njoj red uspostavljen, a njemu se molite sa strahom i nadom. Milost Allahova je doista blizu onih koji dobra djela čine. On je taj koji šalje vjetrove kao radosnu vijest milosti svoje, a kad oni pokrenu teške oblake, mi ih prema mrtvom predjelu potjeramo, pa na njega kišu spustimo i učinimo da uz njenu pomoć rastu plodovi svakovrsni. Isto ćemo tako mrtve oživiti, opametite se. U plodnom predjelu raste bilje voljom gospodara njegova, a u neplodnom tek s mukom. Eto, tako mi na razne načine ponavljamo dokaze ljudima koji zahvaljuju. Mi smo poslali Nuha narodu njegovu. O narode moj, govorio je on, Allahu se klanjajte, vi drugog Boga osim njega nemate. Ja se doista plašim za vas patnje na velikom danu. A glavešine naroda njegova su odgovarale: mi smatramo da si ti u pravoj zabludi. O narode moj, govorio je on, nisam ja ni u kakvoj zabludi, nego sam poslanik gospodara svjetova. Poslanice gospodara svoga vam dostavljam i savjete vam upućujem, a ja od Allaha znam ono što ne znate vi. Zar vam je čudno što vam pouka od gospodara vašeg dolazi po čovjeku, jednom od vas, da vas opominje, da biste se grijeha klonili i pomilovani bili? Ali oni su ga lažnim smatrali, pa smo njega i one koji su bili uz njega u lađi spasili, a one koji u dokaze naše nisu vjerovali, potopili. U istinu, oni su pravi slijepci bili. A Adu, njegova brata Huda, o narode moj, govorio je on, Allahu robujte, vi drugog Boga osim njega nemate, zar se ne bojite? Glavešine naroda njegova, koje nisu vjerovale, odgovarale su: mi smatramo da si ti doista neznalica i mi mislimo da si ti zaista lažac. O narode moj, govorio je on, nisam ja neznalica, nego sam gospodara svjetova poslanik. Dostavljam vam poslanice gospodara svoga, ja sam vam iskren savjetnik.
Zar vam je čudno što vam pouka od gospodara vašeg dolazi po čovjeku, jednom od vas, da vas opominje? Sjetite se da vas je on nasljednicima Nuhova naroda učinio. To što ste krupna rasta, njegovo je djelo. I neka su vam zato uvijek na umu Allahove blagodati, da biste postigli ono što budete željeli. Zar si nam došao zato da se jedino Allahu klanjamo, a da one kojima su se klanjali preci naši napustimo, govorili su oni. Učini da nas snađe to čime nam prijetiš, ako je istina to što govoriš. Već će vas stići kazna i gnjev gospodara vašeg, govorio je on. Zar sa mnom da se prepirete o imenima nekakvim, kojima ste ih i vi i preci vaši nazvali, a kojima Allah nikakav dokaz nije objavio? Zato čekajte, i ja ću s vama čekati. I mi smo iz milosti naše, njega i one koji su bili uz njega spasili, a do posljednjeg istrijebili one koji dokaze naše nisu priznavali i koji nisu vjerovali. A Semudu, njegova brata Saliha, o narode moj, govorio je on, Allahu se klanjajte, vi drugog Boga osim njega nemate. Evo vam znak od gospodara vašeg. Ova Allahova kamila za vas je znak. Pustite je neka pase po Allahovoj zemlji i ne zlostavljajte je, pa da vas patnja nesnosna stigne. I sjetite se da ste njegovom voljom postali nasljednici Ada i da vas je on na zemlji nastanio. U ravnicama njezinim palate gradite, a u brdima kuće klešete. I neka su vam uvijek na umu Allahove blagodati, i ne činite zlo po zemlji nered praveći. A glavešine naroda njegova, one koje su se oholile, upitaše potlačene, one među njima koji su vjerovali. Vjerujete li vi da je Salih poslan od gospodara svoga? Mi uistinu vjerujemo u sve ono što je po njemu objavljeno, odgovoriše oni. A mi doista ne vjerujemo u to u što vi vjerujete, rekoše oni koji su bili oholi. I zaklaše onu kamilu, i zapovijed gospodara svoga ne poslušaše, i rekoše, o Salih, učini da nas snađe to čime prijetiš, ako si poslanik. I zadesi ih strašan potres, i oni u zemlji svojoj osvanuše mrtvi, nepomični. A on ih je već bio napustio i rekao, o narode moj, prenio sam vam poslanicu gospodara svoga i opominjao sam vas, ali vi ne volite one koji opominju. I Luta, kad reče narodu svome, zašto činite razvrat koji niko prije vas na svijetu nije činio? Vi sa strašću prilazite muškarcima umjesto ženama, da vi ste narod koji sve granice zla prelazi. A odgovor naroda njegova glasio je, istjerajte ih iz grada vašeg, oni su ljudi čistunci. I mi smo njega i porodicu njegovu spasili, osim žene njegove. Ona je ostala sa onima koji su kaznu iskusili. I na njih smo kišu spustili, pa pogledaj kako su razvratnici skončali. A Medjenu, njegova brata Šuajba, o narode moj, govorio je on, Allahu se klanjajte, vi drugog Boga osim njega nemate. Dolazi vam jasan dokaz od gospodara vašeg. Zato pravo na litru i na kantaru mjerite i ljudima stvari njihove ne zakidajte i red na zemlji ne remetite,
kad je već na njoj uspostavljen red. To je bolje za vas, ako vjerujete. I ne postavljajte zasjede na ispravnom putu, prijeteći i od Allahova puta odvraćajući one koji u njega vjeruju, želeći krivi put. I sjetite se kad vas je bilo malo i da vas je on umnožio, a pogledajte kako su skončali oni koji su nered pravili. Iako jedni od vas vjeruju u ono što je po meni poslano, a drugi ne vjeruju, pa pričekajte dok nam Allah ne presudi, jer je on sudija najbolji.